dvije Čehovljeve jednočinke Prosedba i Medved spojene su u jednu predstavu. Sudeći po reakcijama publike, Prijedorskog pozorišta je odradilo dobar posao. Predstava je bila sjajna. Glumački ansambl je bio odličan i mislim da su svi večeras uživali. Glumci su se predali iskreno radu i oduševili su nas stvarno. Predstava je odlična, nisam očekivala komediju pošto je ta Čehov u pitanju. Inače, rado posjećujem pozorište i ovaj put sam oduševljena. Glumačku postavu čine Jelena Seksin, Siniša Vučićević, Sabina Halilović, Milovan Srdić i Dejan Batos, koji u predstavi Ljubav i još neke stvari igra lik Ivana Vasiljevića Lomova. Nakon 4 ili 5 godina, nisam siguran, u pozorištu Prijedora desio se jedan praznik. Svaki put kad se igra klasik kao što je Čehov, to je za jedno pozorište veliki praznik. Ja se nadam da će ta predstava dugo živjeti. Ja imam lik Luke, koji je butler u ovoj predstavi. Bilo mi je zadovoljstvo, veliko, izuzetno zadovoljstvo igrati sa našim najboljim glumcima, sa velikim profesionalcima, a prije svega velikim prijateljima. Poznata pozorišna i televizijska rediteljka iz Srbije, Lilijana Ivanović, pored predstave Ljubavi još neke stvari, potpisuje i predstavu Neobično veče, koja je prošle sedmice premijerna izvedena u okviru 65. sezone pozorišta Prijedor. Čehov je u podnaslovu svake svoje drame napisao komedija. I gledala sam nekoliko izvođenja Čehova u ruskim pozorištima i oni svi vuku na komediju, sva izvođenja. Tako da u stvari uvek možeš naći nešto duhovito, makar duhoviti detalj kod Čehova izvući to u prvi plan. Publika će predstavu Ljubavi još neke stvari moći da pogleda već 13. maja u okviru manifestacija posvećenih Danu grada Prijedora 16. maju.